RTV Visoko kažu da ste za svoje aktivnosti u borbi protiv pandemije dobili javnu podršku gradonačelnice Visokog Amri Babić. Također, gradonačelnica Babić predložila je da se privreda Federacije BiH hitno pomogne tako što će se grantovi na svim nivoima namijenjeni političkim strankama usmjeriti u stimulaciju i spas privrede. Radi se o milionima konvertibilnih maraka i ovo bi značajno i brzo pomoglo očuvanju privrede i cijelog sistema u Bosni i Hercegovini. Koji je vaš stav? Odista gradonačelnica Amra Babić Visokog je poslala, ja moram priznati, jedan od najkonstruktivnijih prijedloga. Element koji tamo dominira jeste da svi moraju podnijeti teret. Znači ono što radimo mi kao federacija, treba da radi dakle, kanton i općine. I to je jako dobra osnova. Mi ćemo prednjačiti, donosit ćemo mjere, a i oni treba da ih slijede. Tek, znači, mjere koje donosi federacija neće moći doći do svake firme, do svakog obrta u federaciji. Jasno je da ono što je malo i sitno na opštinama, da će to morati opštine. Jasno je što je srednje veličine, da će to morati donos kantoni i ono najveće da ćemo to podupirati mi.